Dobro da nije neko veće zlo, kako je, tako je, dođi ove noći, ja te srećom častim. Samo su neke od pesama koje će Šapčani pevati zajedno sa momcima iz Lexington benda na koncertu koji je zakazan za 15. decembar. Šabačka publika je izuzetna, verujemo da će i na ovom prvom solističkom koncertu u hali Zorka biti dobra atmosfera, a mi ćemo sa naše strane dati sve od sebe, ističu momci iz benda. Radujem se što ćemo 15. decembra održati jedan dobar koncert u Šapcu, jer taj grad i publika tamo to zaista i zaslužuju. Pjevali smo bezbroj puta, da kažem, u nekim manjim klubovima, u odnosu na tu halu manjim, ali uvijek se rado sjećamo tih dobrih svirki tamo, jer nekako publika zna da cijeni pravu svirku, pravu pjesmu, pravu muziku, vole sve da slušaju onako što se žanrova tiče, a mi ih uvijek zadovoljimo s te strane i nekako uvijek im damo ono što im je potrebno. Tako da, eto, jedva čekam taj 15. decembar i iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve koji vole naše pjesme da dođu da zajedno sa nama uživaju, jer će to biti jedna dobra žurka za pamćenje. Mi obožavamo Šabac i mislim da Šapčani jako vole Lexington band, tako da će sad ovaj koncert biti samo jedan stepenik više u odnosu na sve što smo radili do sad u Šapcu. Njihov prvi album, Kako je tako je, postao je veliki hit zahvaljujući pesmi koja nosi isto ime. Već sa prvim hitom grupa se izdvojila kao jedan od najperspektivnijih sastava u Srbiji. Iza nas dva velika beogradska solistička koncerta i slobodno da kažem, ne na desetine, na stotine koncerata u proteklih 2-3 godine što smo radili širom Srbije, Crne Gore, Bosne, celog regiona. Tako da 15. decembra bit će ludilo. Svaki put je dobro, svaki put bude dobra žurka, svi dođu nasmene, to je ono što je najbitnije, dođu veseli, a ovdje još veseliji. I pored medijske pažnje i velikog broja obožavalaca, kažu, nisu se promenili. Znači, ništa nam se nije desilo preko noći, svaki korak je bio onako, i onda to u neku ruku bude lakše, ništa ti se ne desi jedan put. Uglavnom, pevače kad iznenadi popularnost ili neki veliki hit, oni se tu malo pogube, a mi pošto smo onako išli postepeno, nemamo nikakav problem s tim. Generalno, uopšte nemam ni osjećaj da sam poznat. Ne razmišljam o tome na neki poseban način. Smatram da je ovo samo jedan posao koji, eto, zahtjeva televiziju, zahtjeva medije. Jer bez toga vjerovatno ne bi ni mnogi ljudi imali priliku da čuju i da vide šta mi to radimo. Tako da, šta znam, živimo nekako potpuno normalno. Ne opterećujemo se nekim stvarima. Valjda smo i navikli na prednosti i na mane ovog posla. Koncert na Tašu ove godine, koji je okupio blizu 30.000 posetilaca, još je jedan dokaz da su trenutno jedna od najpopularnijih grupa u regionu. Šapčanima garantuju dobar provod 15. decembra na koncertu u hali Zorka, a karte po ceni od 600 dinara mogu se kupiti već od četvrtka 23. novembra na biletarnici Šabačkog pozorišta, kafe u Belađo, u pešačkoj zoni, u kafani Mali Pariz i prostorijama radio televizije Šabac.